Netang, stroj za taloženje čokolade za taloženje i oblikovanje čokolade. Može proizvesti jedan okus, dva okusa, trostruki okus. Lijepite središnje punjenje orašastim plodovima i ostale čokolade prema klijentima. Nudimo poluautomatski i potpuno automatski konfiguracije u rasponu od 150 do 1000 godine. Funkcije uključuju prethodno zagrijavanje kalupa, taloženje, vibriranje kalupa i transport. Usvaja PLC sustav upravljanja i lako mijenja kalupe. Također imamo QJ 1000 za velike čokoladice i 3+2 za 3 glave za taloženje čokolade plus 2 uređaja za dodavanje oraha. Možemo za vas opremiti kalupe za čokoladu. Molimo kontaktirajte.